Transfuziologija, odnosno transfuzijska medicina, obuhvata sve delatnosti od informisanja stanovništva o potrebama bolesnika za krvlju, komponentama i derivatima krvi, motivisanja stanovništva da daju krv, kliničke i laboratorijske selekcije davalaca, pripreme, testiranja, čuvanje i distribuciju krvnih komponenata i izvođenje potrebnih laboratorijskih analiza za bezbolnu transfuziju krvi. Od početka 17. veka postoji neprekidna težnja i pokušaj da se bolesnici leče transfuzijama krvi. Tek početkom 20. veka stvoreni su uslovi za uspešnu i sigurnu primjenu transfuzije. Kontinuirano, blagovremeno i efikasno snabdevanje zdravstvenih ustanova i bolesnika bezbednom krvlju i krvnim produktima predstavlja veoma važan preduslov za funkcionisanje zdravstvenog sistema svake zemlje. To znači da je broj davalaca krvi od opšteg društvenog značaja, a obezbeđivanje dovoljne količine krvi i lekova dobijenih iz krvi za svaku zemlju predstavljaju njeno nacionalno bogatstvo. Potrebe za krvlju i krvnim produktima jedne zemlje zavise od broja stanovnika, broja bolničkih kreveta i vrsta medicinskih usluga koje se primenjuju u toj sredini. Plan potrebe se donosi na osnovu uvida u godišnju potrošnju krvi u proteklom periodu. U našoj zemlji potrebno je da bude 40 davalaca krvi na 1000 stanovnika, a taj procenat se godinama kreće oko 3%. Podaci su sajta Instituta za transfuziju krvi Srbije. Akcije dobrovoljnog davanja krvi na teritoriji Inđijske opštine redovne su svakog meseca u toku godine. Crveni krst Inđija sprovodi ih u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Novi Sad. Kako se primakao i kraj godine, današnja akcija koja je održana u Inđiji bila je poslednja ovogodišnja. Prema informacijama nadležnih iz Crvenog krsta, današnjoj akciji se odazvalo 156 građana. Od tog broja krvi je dalo njih 136, dok je novih davalaca bilo 17, čime su zadovoljni u ovoj organizaciji. Svest građana o važnosti davalaštva je na višem nivou, pa se to odražava i na odziva akcijama, naročito mlađih osoba. Krv ne možemo kupiti u apoteci, pa je dobrovoljno davalaštvo jedini način da se krvi njeni proizvodi dobiju i u slučaju potrebe daju onima kojima je ova vrsta pomoći neophodna. Sa jedne strane, ovakva vrsta humanosti spašava živote drugih, ali sa druge strane i samom davaocu je od koristi, jer se pre davanja krvi podvrgne zdravstvenom pregledu, ali i sazna svoju krvnu grupu. Budite dobrovoljni davalac, a ukoliko krv do sada niste dali, možda je to jedna od stavki koju ćete sebi postaviti kao zadatak za narednu godinu.